Nadamo se da ćemo ovim dakle, projektom, dakle, da će ovaj materijal poslužiti u narednoj godini nadležnim ministarstvima kao jedan adekvatan resurs u pravcu izmjena i dopuna zakona. Dakle, u pravcu dobivanja jednog zakona koji je bliže standardima Evropske unije, odnosno standardima Vijeća Evrope. Da podsjetim još jednom, misija OSCE u Bosni i Hercegovini se bavi ljudskim pravima, dakle bavi se i Evropskom konvencijom za zaštitu ljudskih prava, dakle bavi se i članom 6 koji govori o pravu na pravično suđenje. Dakle, nama je cilj da dobijemo jedan zakon koji će biti u dobroj mjeri usklađen onima što je propisano u ovome članu, dakle član 6 koji govori o pravu na pravično suđenje.